Prvo je Mušić regionalne lige Zapad, u kojoj se sastoji Okrug Jagodine iz Jagodine i Čačak 94 iz Čačka. Gostujuća ekipa nastupa u sastavu kapitel sa broj 4 Kramarić, 6 Miskanarić, 7 Urošević, 8 Zimović, 9 Vasilijević, 10 Stefanović, 11 Delić, 13 Nazanac, 14 Zimović, 15 Bajević, trener Stefanović. Domaća ekipa nastupa u sastavu kapitel sa broj 35 Bogostavljević, 4 Radulović, 5 Radivojčević, 6 Tomić, 9 Zdravković, 11 Milošević, 13 Kozomar, 14 Nikolić, 15 Đorđević, 23 Stanisavljević, trener Andrević, sudije Milošević i Domjanović iz Kragujevca.